Predsjedavajući Saveta ministara Bosne i Hercegovine Nikola Špirić ocijenio je danas u Pekingu da postoji duboko prijateljstvo naroda Bosne i Hercegovine i Kine. Špirić je na ceremoniji izdavanja prigodnih koverata povodom 15-godišnjice uspostavljanja diplomatskih odnosa Bosne i Hercegovine i Kine istakao da postoje iskrene želje da se to prijateljstvo razvija i unapređuje u svim oblastima života i rada. Poštanske institucije Bosne i Hercegovine i Kine su ovim povodom priredile prigodne koverte i poštanske pečate koji su inspirisani sveobuhvatnim prijateljskim vezama dvije zemlje, saopšteno iz Saveta ministara Bosne i Hercegovine.